Praksu obilaska privrednih subjekata na teritoriji grada gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović nastavio je i u ovoj godini. On je danas posetio preduzeće ABD Commerce, poslovnu jedinicu u Belanovcu, vlasnika Voja Nikolića. Reč je o vodećem proizvođaču viljuškara u Srbiji, koji je osnovan 1993. godine, dok se poslovna jedinica u Belanovcu, pored servisa za viljuškare, bavi rezanjem bukovog drveta. Naš cilj je da se prilikom ovakvih poseta upoznamo sa rukovodstvom i zaposlenima u firmama, da se upoznamo sa njihovim poslovanjem, uslovima rada i budućim planovima, kazuje gradonačelnik Cvetanović. Na ovaj način želimo da vidimo i kako lokalna samouprava može da pomogne u daljem razvoju preduzeća, bilo kad je u pitanju objekat, infrastruktura ili legalizacija objekata. Posle 4 godine intenzivno radimo na privlačenju investitora i želimo da pokažemo da Leskovac grad u kome se isplati i vredi ulagati. Trudimo se da stvorimo ambijent koji će biti povoljan za njihov napredak. S ponosom mogu da vam kažem da od 2007. godine, od kada imamo sertifikat, tada je 30 lokalnih samouprava dobilo sertifikat. Nedavno, u toku tekuće 2017. godine, mi smo ponovo obnovili ovaj sertifikat. I mogu da vam kažem, na nivou čitave Srbije samo još 3 grada imaju taj sertifikat. Pored Leskovca, to je Novi Sad, Šabac i Pančevo. I sada trenutno još 11 lokalnih samouprava uporno pokušava, radi na tome, ali pokazujemo po svim nivoima da smo odgovorna lokalna samouprava i da stalno pokazujemo napredak i da smo dominantni na nivou čitave Srbije. Proizvodi ove pilane se sada izvoze u Kinu, a mesečno se ovde obradi od 250 do 300 kubika bukovih trupaca. Stalno je zaposleno 10 ljudi, dok u sezoni radi preko 30. Hvala vam što ste nas posetili, što imate to razumevanje. I mislim da će da krene za nas privrednike, da je došlo vreme da i nas neko pomogne ili neko brine o nama. Ne tražimo mi pomoć neku veliku, ali makar da nas neko razume. Zanimljivo je da se na naš konkurs za nove radnike, koji je raspisan u junu prošle godine, do danas nije prijavila ni jedna osoba. Imamo potrebu za većim brojem radnika i spremni smo da im omogućimo obuku, kaže Voja Nikolić, vlasnik ovog preduzeća. Gradonačelnik je ovom prilikom najavio i da će u buduće posećivati i obilaziti privrednike, jer kako kaže, želimo da naše privrednici znaju da u lokalnoj samoupravi imaju partnera i saradnika. Drugi dan zimske škole organizacije Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac održan je danas u sali Doma kulture u Bojniku prisustvo velikog broja poljoprivrednih proizvođača i učenika tehničke škole Boško Krstić iz Bojnika. Teme su bile prihrana ozimih useva, mere nege u proizvodnji povrća, bezbedna primjena pesticida, moljci u povrtarskoj proizvodnji, organski način pčelaranja, promocije poljoprivrednih proizvoda preko interneta, IPRD program mere podrške u voćarstvu, proizvodnje bobičastog voća, evidentiranje troškova na poljoprivrednom gazdinstvu, PDV, osiguranje, računovodstvo i krediti. Zadatak danas da poljoprivrednim proizvođačima ponudimo neke teme koje će biti od velike važnosti za poljoprivredne proizvođače ovoga kraja. Pre svega se danas je dan ratara, obeležiti tema koja će biti predviđena za prihranu ozimih žita, a takođe i veliki broj poljoprivrednih proizvođača koji se danas trenutno nalaze u Bojniku su zainteresovani i za organsku proizvodnju i organsko pčelarenje, odnosno za dobijanje organskih proizvoda. Naravno, sve ovo ima smisla i ovo predavanje i ova edukacija zato što resorno ministarstvo ove godine je odvojilo 8,11% više u sredstva, financijska sredstva za poljoprivredne proizvođače u odnosu na prošlu godinu, tako da sva ta sredstva biće usmerena u 4, da kažemo, glavna programa. Jedan program je za subvencije namenjene za poljoprivrednu primarnu proizvodnju biljnu i stočarsku, za investicije u mehanizaciju, specijalne traktore za voćare i vinogradare. Svakako je vrlo važno i start-up krediti koji su predviđeni za male poljoprivredne proizvođače i mlade i starosti do 40 godina. Vrlo je važno i investicije za prerađivačke i za skladištene prostore, kao i sredstva koje su namenjena iz nacionalnog programa za pomoć prilikom apliciranja u IPARD projektima. Prisutnima se na početku obratio i direktor Fonda za razvoj poljoprivrede opštine Bojnik Saša Cakić. Evo i ove godine, po
Organizujemo zimsku školu za poljoprivredne proizvođače sa teritorije opštine Bojnik. Nadam se da će ova tradicija da se nastavi i u budućnosti, tako da će biti zimska škola tradicionalna koju ćemo održavati svake godine. Sutra u Leskovcu, poljoprivrednoj školi sa početkom u 10 časova, održat će se treći dan zimske škole i mini sajam za poljoprivrednike i učenike, gde će oni imati prilike da se upoznaju sa proizvodima ovog kraja, kao i sa ukrasnim živinama koje će biti izložene u holu škole, najavio je direktor Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac, Bratislav Pešić. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je u selu Petrovac posetio poljoprivredno gazdinstvo porodice Veljković. 33-godišnji Saša Veljković sa svojom porodicom veoma uspešno vodi farmu sa preko 100 grla. Počeo je pre 12 godina, oslanjajući se samo na svoju porodicu i svoj rad. Sada u ovoj farmi uzgaje 50 muznih krava i 60 junica različitih veličina. Posao stočara sigurno nije lak. Radi se od jutra do mraka. I upravo zato rad ovog mladog čoveka zaslužuje i našu posetu i pohvalu i stimulaciju. Na državi i lokalnoj samoupravi je da stvore odgovarajuće uslove i da pomognu ovakvim gazdinstvima. Pored ulaganja u važne infrastrukturne objekte, obrazovanje, kulturu, u posljednje 4 godine važno mesto u budžetu grada zauzela je poljoprivreda. S ostalim naporima, uz pomoć resornog ministarstva poljoprivrede, čini mi se da pomaci postoje. Ove godine u poljoprivredu biće uloženo 160 miliona dinara, a izdvajanje za ove namene biće uvećeno na 4%, a setite se kad smo preuzeli odgovornost bilo je 1,3%. Za revitalizaciju atarskih puteva, komasaciju, protivgradne strelce, biće izdvojeno 106 miliona dinara. Za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje opredeljeno je 45 miliona dinara, od čega 24 miliona biće izdvojeno za isplatu i već izdvojeno za isplatu iz 2016. godine i to ćemo marta meseca da realizujemo. Od uzgoja preko 100 grla dnevno se dobije od 700 do 1000 litara mleka, kaže Saša Veljković. Mi isključivo na proizvodnji mleka se baziramo, tako da ide mlekara Glošina. S njima smo izuzetno zadovoljni, znači s njihovom dogovorom jedni baš ono poslovni prijatelji. Od kojih je 60 hektara uzela u zakup od države kako bi proizvodila stočnu hranu. Ima periodi kad se mora uložiti u poljoprivredu, tu znači ne staje ništa, ima period kada može da ostane, znači u suštini za jedan normalan život može da se vodi. Saša kaže da često nailazi na nerazumevanje od strane mlađih ljudi zbog toga što je odabrao da se bavi stočarstvom. Pojedincima je bolje da primaju pomoć od države i ne rade ništa. Ja sam sa svojom suprugom i roditeljima odabrao da se bavim stočarstvom i veoma sam ponosan na to, kaže Saša, otac dvojice dečaka i jedne devojčice. Kada je reč o izdvajanjima Ministarstva poljoprivrede, uredbom o podsticajima novca će najviše dobiti stočari 5,2 milijarde dinara. Za kvalitetne priplodne mlečne krave podsticaj će i dalje iznositi 25.000 dinara po grlu, kao i za kvalitetne priplodne tovne krave i bikove, dok premija za mleko ostaje 7 dinara po litru, a ukupno su za ovu meru namenjene 3,4 milijarde dinara. Nastavljajući aktivnosti na suzbijanju trgovine narkoticima, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu su prilikom pregleda AP starog 37 godina iz Leskovca zaplenili 103 grama opojne droge Speed. Policija je u jednom selu kod Leskovca prilikom pregleda osumnjičenog pronašla paketić sa drogom. Veštačenje oduzete droge izvršeno je u Kriminalističko-tehničkom centru u Nišu. Osumnjičenom AP je sudija za prethodni postupak po predlogu zamenika višeg javnog tužioca odredio pritvor do 30 dana. Zbog postojanja osoba sumnje da izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Održana je prezentacija programa Pokreni se za posao koju realizuje nevladina organizacija NEKA uz podršku kompanije Philip Morris i u saradnji sa Agencijom za lokalni ekonomski razvoj grada Leskovca. Kroz program Pokreni se za posao dodeljuju se bespovratna sredstva u vrednosti od 250.000 do 500.000 dinara za kupovinu opreme za pokretanje i unapređenje sopstvenog biznisa, obuhvata i poljoprivredna gazdinstva, kao i stručne i poslovne obuke za klijente i savjetodavna pomoć ekonomskih stručnjaka koji će ih uputiti u osnove malog preduzetništva, kazala Jelena Petrović ispred organizacije ENEKA.
Što se tiče uslova za konkurisanje, dovoljno je da budete državljani Republike Srbije i da imate dobru i održivu poslovnu ideju, a ono što je neophodno da biste konkurisali jeste da popunite naš prijavni obrazac i da se pošalje na našu adresu pokreni se za posao. Tako da svi podaci se nalaze u prijavnom obrazcu i to je jedini uslov za konkurisanje, popunjavanje i slanje obrazca. Što se tiče nekih stvari koje možete da dobijete preko konkursa, u pitanju su bespovratna sredstva u iznosu od 250.000 dinara i ona su namenjena isključivo za nabavku opreme. Međutim, pored te, da kažem, finansijske podrške, ono što je jako dobro jeste što se dobija ta nefinansijska pomoć, odnosno pomoć u vidu obuka, stručnog usavršavanja, kontinuirane pomoći prilikom poslovanja, prilikom različitih izazova koje mali preduzetnici imaju, što je jako dobra stvar. Koje su to sve oblasti? Da li postoji nekih ograničenja? Zašto sve može da se konkuriše? Podržavamo sve delatnosti osim autoprevozničkih usluga, klasične maloprodaje i otvaranja menjačnica. Rok za prijavu na konkurs pokreni se za posao koji pomaže pokretanju i unapređenju malih i porodičnih preduzeća širom Srbije produžen je do 28. februara zbog velikog interesovanja građana. Agencija za lokalni ekonomski razvoj je partner na projektu već 4 godine. Postali smo, da kažemo, na neki način prepoznatljivi po programu samozapošljavanja gde odvajamo određena sredstva za otvaranje novih malih srednjih preduzeća i mikropreduzeća, nova radna mesta za opremanje novih radnih mesta i zapošljavanje kod privatnih poslodavaca određenog broja radnika, a takođe i start-up krediti kod, odnosno ne krediti, ovo su faktički grantovi, donatorska sredstva kod poslodavaca koji već funkcionišu. Svakako, već u ovom, da kažem, startu sam rekao kome je namenjen ovaj program i uopšte ova radionica, odnosno ovaj sastanak koji imamo sa nekom, namenjeno je onima koji imaju dobre ideje, koji faktički žele da započnu neki posao sami. Grantovi su, ja mislim da je koleginica Jelena rekla, od 250 do 500 hiljada dinara. Znači, namenjene su onima koji žele da otvore novi biznis, da pokrenu novi biznis, a također namenjene su i onima koji već imaju sobstveni biznis, ali im hvali nešto, da li repromaterijal, da li im možda hvale sredstva za određenu opremu. Svi oni koji imaju dobru i kreativnu poslovnu ideju u koju veruju, ali im je potreban dodatni podstrek, pozivaju se da iskoriste ovu mogućnost. Da mogu da postanu konkurentni, odnosno konkurentni na tržištu. Svakako da su za podršku malih i srednjih preduzeća ovi grantovi veoma važni. Ono što je recimo ranije nije bilo zastupljeno kod start-up grantovi kredita jesu poljoprivredne organizacije, poljoprivredne, odnosno svi oni koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo mogu poljoprivredne firme, ali ove takve se ovdje nisu javile, već mahom registrovana gazdinstva koji mogu da također zaposle jedno ili dva lica da dobiju određeni grant za recimo podizanje plastenika ili već za neku svoju ideju poljoprivrede. Mi smo sve ovo do sada radili svakako sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, znači sve ove programe mera aktivne politike sa Nacionalnom službom, a također smo imali i donatorska sredstva od stranih i domaćih donatora. Detaljnije informacije o konkursu, načinu prijavljivanja kao i sam formular prijave za konkurs možete pronaći na sajtu www.pokrenisezaposao.rs. U većem delu zemlje sutra će biti pretežno sunčano i toplo, dok se sredinom dana na severozapadno, posle podne i uveče i ostalim krajevima očekuje oblačenje sa kišom, padom temperature i pojačanim vetrom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Sutra uveče tokom noći i u subotu pre podne na zapadu i jugozapadu Srbije očekuje se od 20 do 30 mm kiše. Jutarnja temperatura bit će od 3 do 8, najviše dnevno od 13 do 20 stepeni. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana u subotu prepodne na severu, a do kraja dana i u toku noći u ostalim krajevima očekuje se prestanak padavina i delimično razvedravanje. U Srbiji će u većini dana biti suvo, uglavnom sunčano, samo se tokom noći sreda na četvrtak očekuje novo prolazno oblačenje. Očekuje se i pogoršanje biometeoroloških prilika u drugom delu dana, kada će kod većine hroničnih bolesnika tegobe biti u pojačanju. Srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, kao i astmatičarima, se savjetuje naročita opreznost. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu bolova u mišićima, glavobolje i promenjivog raspoloženja.